Allahu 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 Allah Allahu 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove ashabe, drugove i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari iz svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam to svoje dobro, svoju dobrotu, svoju blagodat i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Vjera je obhođenje. U ovim našim emisijama govorimo kako se ispravno na najljepši mogući način obhoditi prema raznim kategorijama ljudi s kojima se svakodnevno susrećemo. Prije svega s našim roditeljima, našom djecom, našim bračnim drugom, našim komšijama, muslimanima, nemuslimanima i drugima. Konkretno govorimo kako se obhoditi spram učenih ljudi. U našim proteklim emisijama mogli smo donekle uvidjeti koliko je vrijedno islamsko znanje, koliko Allah subhanahu wa ta'ala cijeni znanje iz vjere i njegove nosioce. One koji su učeni, koji posjeduju kod sebe islamsko znanje, kakav im položaj pripada kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I prije svega, ko su ti ljudi? Ko su učenjaci? Za koga se kaže da je učenjak? Ko to određuje da je neko učen, da drugi nije učen i slično? O tome smo govorili u našim prethodnim emisijama. Zašto smo o svemu tome govorili? Da bismo na ispravan način znali se obhoditi prema učenim ljudima, morali smo donekle da shvatimo, da uvidimo važnost islamskog znanja. Koliko je islamsko znanje važno, koliko je znanje o islamu važno, jer s njim dobivamo i dunjaluk i ahiret. S njim postižemo uspjeh i na dunjaluku i na ahiretu, dok bez islama možemo živjeti samo na dunjaluku, međutim ahiret, koji je khair wa abqa, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, wal akhiratu khairun wa abqa, bez islama gubimo zasigurno ahiret koji je jedino vrijedan
i koji je jedino vječan. Kako, na koji način obhoditi se spram učenih ljudi? Dakle, onih ljudi koji govore Kur'anom i sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, koji pozivaju slijedjenje Kur'ana i sunneta, koji rade po tome, žive po Kur'anu i sunnetu. Oni koji su poznati po svome traženju islamskog znanja, znanja iz vjere, koji su se odvojili, posvetili određeno vrijeme, sticali znanje, učili znanje o svojoj vjeri, zatim ga dostavljaju svome narodu. Kako Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori u suri Tauba i drugim kur'anskim ajetima. Zatim oni koji ne slijede olakšice, koji ne govore svašta o vjeri, koji ljudima ne olakšavaju. Zašto? Zato što je sama vjera, dini islam, lahka vjera. Kako kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, inne dine yusrun, doista je din lahak. Nema potrebe da se olakšava, niti ima potrebe da se pretjeruje u vjeri. Vjera treba da se prihvati onakva kakva je objavljena, da se u nju uđe u potpunosti, što je god moguće više, da se držimo svakog segmenta naše lijepe vjere, dini islama, i neće biti posustajanja, neće biti odustajanja, neće biti pretjerivanja, jeli i slično. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ja ejuhalladina amenu dhulu fissilmi kafe. O vjernici, uđite u vjeru. Uđite u vjeru potpuno. Dakle, ne trebaju nam oni koji nam umrtvljuju vjeru, koji jedan za drugim propisom umrtvljuju i govore kako to ne treba, kako ne treba ovo, kako ne treba ono, i od vjere nam maltene ništa ne ostane. Kako se obhoditi prema ljudima koji nam kažu, rekao Allah u Kur'anu, rekao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam u vjerodostojnom hadisu? Prije svega, takve ljude trebamo voljeti. Takve ljude trebamo voljeti. Trebamo prijateljevati s njima. Oni trebaju da nam budu dragi. Treba da nam budu prijatelji, da s njima uspostavljamo prijateljske veze. Ako smo ikako u mogućnosti da budemo u njihovoj blizini. Jer obaveza svakom vjerniku, istinskom vjerniku, istinskoj vjernici jeste da na prvom mjestu vole Allaha subhanahu wa ta'ala najviše, njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a nakon toga trebaju da vole one koji ih upućuju, usmjeravaju ka Allahu i njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. A zasigurno to su učeni ljudi, oni koji govore riječima Allaha subhanahu wa ta'ala i riječima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Islamski učenjaci spominju, pa kažu, kada govore o pravima drugih ljudi kod nas, spominju na neki način dvije vrste očinstva. Da svaki čovjek, svaka osoba ima dva oca. Trebala bi da ima dva oca. Oca po krvi, dakle po krvnoj vezi, po srodstvu, i oca u vjeri. Dakle, onu osobu od koje uči vjeru, onu osobu putem koje saznava, upoznaje svoju vjeru, upoznaje svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, upoznaje svoga poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, upoznaje dini islam, podučava se ta tri velika bitna pitanja koja će biti pitana u kaburu i od čijih odgovora ovisi kasnije, jeli, svaki ishod na drugom svijetu. Pa kažu učenjaci, kao što svako dijete ima određene obaveze prema svome rođenom ocu po, dakle, krvnoj vezi, isto tako svaka osoba trebala bi da ima obaveze prema onoj osobi, dakle učenoj osobi od koje uči vjeru. Pa dakle, na prvom mjestu jeste da se takva osoba voli. Kao što volimo svoga rođenog oca, volimo svoju rođenu majku, poštujemo ih, uvažavamo ih, činimo im svaki vid dobročinstva, na isti takav način trebali bismo se obhoditi spram učene osobe, osobe koja nas upućuje na Kur'an i sunnet Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, jer je to jedino ispravno vjersko znanje, znanje iz vjere. Dakle, trebamo ih voljeti. Trebamo prijateljevati s njima, uspostavljati prijateljske veze ako smo u mogućnosti biti u njihovoj blizini. Kaže šejhul islam
Ibn Taymija rahimehullahu ta'ala. Obaveza muslimana nakon iskazivanja prijateljstva Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam jeste da iskaže prijateljstvo vjernicima kako o tome govori Kur'an, a naročito učenim. Naročito učenim vjernicima jer su oni nasljednici vjerovjesnika. Oni su ti koje Allah subhanahu wa ta'ala učinio na stepenu zvijezda na nebu, putem njih se usmjerava, putem njih se rukovodi, hodi tminama, kopna i mora. I naši dobri prethodnici, prijateljovanje sa učenim ljudima, ubrajali su u bitne segmente vjere. Kada bi vidjeli nekoga da voli učenu osobu, da poštuje, uvažava, cijeni učenu osobu, da je samo po dobru spominje, po lijepom spominje, tada bi se ponadali njegovom dobru, očekivali bi dobro od te osobe, govorili bi za tu osobu da je ona dobra. Pa Ibnul Medini, rahimehullahu ta'ala, veliki islamski učenjak, islamski autoritet, naročito u hadisu, kada govori o sunnetu i njegovim ograncima, odnosno onome što ukoliko čovjek bude radio, bit će istinski sljedbenik Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. U protivnom, ako se ostavi toga, neće se smatrati sljedbenikom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa kaže, spominje u svoje vrijeme i govori o svojoj sredini, svojoj okolini, pa kaže, kada vidiš čovjeka kako se od svih stanovnika Basre vraća na Ejuba i Sehtijanija, spominje njega, njega hvali, spominje njegovo znanje, njemu se vraća, obraća se za svoju jeli, svakodnevnicu, svoje probleme, svoje jeli, nedoumice i slično, na Ejuba Sehtijanija, Ibnu Auna, Junusa, Etejmija i drugih, voli ih često i spominje, povodi se za njima, slijedi njih, onda se nadaj njegovom dobru. Onda se nadaj njegovom dobru. Dakle, znak da je neko na dobru, između ostalog, jeste i da cijeni, voli, poštuje, uvažava, prijateljuje sa istinskim učenjacima, onima koji žive, rade i govore po Kur'anu i po sunnetu. Međutim, na vjerniku nije da voli samo jednu učenu osobu, a da druge odbaci od sebe, da druge prezire. Naročito na osnovu ljubavi te osobe. Dakle, voli jednu osobu, učenu osobu i ukoliko je drugi manje vole, odmah automatski i on druge ne voli. Dakle, na osnovu te učene osobe nije dozvoljeno zasnivati prijateljstvo i neprijateljstvo s drugim osobama. Sve vjernike treba voljeti. Međutim, one vjernike od kojih se više okoristimo, koji nas ljepše savjetuju, savjetuju nas korisnim savjetima, od kojih imamo dobro i na dunjaluku i na ahiretu, takve osobe normalno po prirodi urođeno je u čovjeku da voli takve osobe. Kaže šejhul Islam Ibn Taymije rahimehullahu ta'ala govoreći o ovome detalju. Kaže, nijedan musliman ne smije se pripisivati nekom učenom pa uspostavljati ljubav prema svima drugima koji slijede tog njegovog učitelja, njegovog učenog i prekidati prijateljske veze sa svima onima koji njega ne slijede, ne odabiru njegova mišljenja, jeli ne preferiraju njegova mišljenja i slično. Naprotiv, kaže šejhul Islam Ibn Taymije, rahimehullahu ta'ala, na vjerniku je da voli i da prijateljuje sa svakim vjernikom, sa svakim bogobojaznim učenjakom i drugim ljudima i neće posvećivati nikome više ljubavi osim onome koji je bogobojazni, osim onome koji je učeniji od drugih učenih ljudi, jer je i Allah subhanahu wa ta'ala takvima dao prednost kod sebe. Dakle, i mi dajemo prednost onom čovjeku, onoj osobi koja je učenija od drugih, koja je bogobojaznija od drugih, koja u svome životu ima više ibadeta od drugih osoba, kao što je rekao i Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Hujurat, inne akramakum inda Allahi etqakum. Doista, kod Allaha na najboljem položaju, najčasnijem položaju od vas jeste onaj koji ga se, koji se Allaha najviše i boji. Dakle, obaveza nam je da volimo učene ljude, da prijateljujemo s njima. Zatim da ih poštujemo, da ih uvažavamo, da ih cijenimo,
Dakle, sa istinskim značenjem. Dakle, ne samo na jeziku, već da istinski ih poštujemo, cijenimo, uvažavamo, držimo do njihovih savjeta, držimo do njihovih mišljenja i sl. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže u hadisu koga bilježe mnogi imam Ahmed, jeli imam Tirmizi i mnogi drugi, šejh Albani ovaj hadis ocjenjuje dobrim u Sahihul Džamiju, kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nije od nas, pazite, kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nije od nas onaj koji nije milostiv prema našim mlađima, prema našoj dječici, koji ne poštuje našeg starijeg, dakle stariju osobu, djedove i slično, i koji ne naređuje dobro i ne odvraća od zla, koji ne želi ljudima korist, koji ne nastoji da ljudima doprinese korist i da od njih odagna štetu, taj nije od nas, jer je vjera islam došla da zaštiti ljudski život, da zaštiti ljudsku čast, da zaštiti ljudski imetak. Vjera islam, istinska vjera islam, ona vjera koja je objavljena Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, dolazi sa svakom koristi i dolazi s mnogobrojnim putevima, načinima kako da se ljudi zaštite od zla, zaštite od štete. Ukoliko im se i desi zlo, ukoliko im se desi šteta, kako da se, jeli, riješe toga zla, te štete, s time dolazi istinska vjera islam, onakva vjera kakva je objavljena Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem i istinski vjernik u Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne samo onaj koji kaže na jeziku ja sam vjernik, ja sam musliman i ostalo, već istinski vjernik koji istinski vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala i svojim dijelima to danonoćno dokazuje, treba da želi svim ljudima bez izuzetka dobro. Treba da želi svim ljudima dobro i da od svih ljudi nastoji odagnati štetu koliko je ono u mogućnosti. Zato kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, i nije od nas onaj koji ne naređuje dobro, ne traži da se čini dobro i ne traži da se ostavi zlo. I kaže na kraju, i nije od nas onaj koji ne poznaje prava našeg učenog. Nije od nas onaj koji ne poznaje prava našeg učenog. Kaže veliki islamski komentator Allahove subhanahu wa ta'ala knjige, dakle jedan od mufesira, Tavus ibn Kejsan, koji je bio učenik također jednog od najvećih komentatora Allahove knjige, ibn Abbas radijallahu anhuma. Kaže Tavus, rahimehullahu ta'ala, od sunneta je, dakle onoga s čime je došao Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem i od onoga na čemu bi trebali biti njegovi istinski sljedbenici, sljedbenici Allahovog poslanika alejhi selam, kaže od sunneta je da se počast ukaže četverici, da posebno mjesto kod drugih ljudi imaju četverica. Pa kaže učeni, stariji, vladar i roditelj. Na posebnom mjestu kod nas treba da bude roditelj, rođeni, otac, majka, zatim učena osoba, zatim starija osoba i zatim je li vladar onaj koji nas predstavlja. I naši ispravni prethodnici, selefus salih, naši ispravni prethodnici, dobri prethodnici, ne ono što se danas od pojedinih tumači razumijeva kako hoće pa se stavlja ljaga, je li i na svakakav način se opisuju te dobre generacije. Danas pogrešno se razumijevaju ti termini prvih generacija. Dakle, prve generacije, ashabi, drugovi Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, zatim generacija nakon njih, zatim generacija nakon njih. Dakle, tri prve zlatne generacije su najbolje generacije koje su se ikada i koje će se ikada pojaviti do sudnjega dana. Generacija ashaba, zatim nakon njih generacija tabiina, i zatim nakon njih generacija tabi tabiina. Za te generacije se uglavnom kaže selefus salih. Kaže se, nažalost, danas taj termin se zloupotrebljava. Mnogi su možda i svojom praksom, svojim riječima, jeli stvorili pogrešnu sliku spram te prve tri zlatne generacije, pa se onda taj termin i zloupotrebljava i danas s pogrdnim značenjem, jeli govori se o selefijama. Selefije jesu dakle prve tri generacije, zlatne generacije od kojih se prenosi samo dobro,
Samo dobro se prenosi od te tri generacije. I oni ljudi koji slijede te tri generacije vraćaju se na njihove riječi, na njihov život, na njihova djela i slijede ih koliko su u mogućnosti. Na prvom mjestu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, zatim ashabe, jeli to su selefije, ispravne selefije. A dakle ne oni koji danas jeli svojim jeli ustima govore ja sam ovaj, ja sam onaj, a od tih prvih zlatnih generacija nemaju ama baš ništa. Pogledajte, Ibn Abbas radijallahu anhuma bio je jedan od najučenijih ljudi u Allahovoj knjizi nakon Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Ibn Abbas, mladić, kada je Allahov poslanik sallallahu alihi wasalam preselio na bolji svijet, kada je umro, imao je 13, 14 ili 15 godina, islamski učenjaci se razilaze. Dakle, bio je mladić, ali je imao ogromno znanje. Kaže se za njega da je bio najučeniji u Allahovoj knjizi po pitanju značenja Allahovih riječi. Šta Allah subhanahu wa ta'ala poručuje tim svojim riječima? Pa Ibn Abbas, i pored tog svog znanja, i pogledajte, dakle, onaj koji je istinski učen, kako se ponaša. Dakle, nemoguće je da čovjek ima znanje iz Kur'ana, iz sunneta Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, a da prezire druge, da se ismijava s drugima, da omalovažava druge, da podcjenjuje i podaštava druge, da nastoji da im učini nekakvu štetu i slično. To je nemoguće. Nemoguće. Jer istinsko znanje iz Kur'ana i sunneta mora da ostavi traga na osobu. Pa Ibn Abbas radijallahu anhuma vodi jahalicu, vodi konja drugom ashabu. Taj drugi ashab Zaid ibn Sabit sjedi na konju, a Ibn Abbas radijallahu anhuma vodi mu jahalicu, vodi ga. Zatim kada treba da siđe, Ibn Abbas radijallahu anhuma postavlja svoje koljeno i Zaid ibn Sabit slazi. Na kraju kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, ovako nam je naređeno da postupamo prema našim učenima i našim starijima. Na ovakav način nam je naređeno u našoj lijepoj vjeri dini islamu da postupamo sprem naših učenih ljudi i sprem naših starijih ljudi. Ima muslim koji ima vjerodostojnu zbirku hadisa, poznat, dakle sahih imama muslima. Bio je učenik imama Buharije koji također ima vjerodostojnu zbirku hadisa i to je najvjerodostojnija knjiga nakon Kur'ana Kerima. Allahova knjiga jeste knjiga La Raybe Fih, knjiga u koju nema ama baš nimalo sumnje. Nakon nje na drugom mjestu dolazi Sahih imama Buharije, dakle vjerodostojna zbirka hadisa koju je napisao imam Buharija i poznati su njegovi načini i uvjeti pisanja te zbirke. Imam Muslim je bio učenik imama Buharije. Pa kada su se sreli, imam Muslim poljubio je imama Buhariju u čelo, među oči, pa kaže, dozvoli mi učitelju da te poljubim i u noge. Pogledajte kako su postupali istinski učenjaci, oni na koje je znanje iz Kur'ana i sunneta ostavilo velikog, velikog traga. Ibn Abdil Berr, rahimehullahu ta'ala, pojašnjavajući pravo učenog kod nas, kako, na koji način da se ophodimo prema njemu u društvu, mimo društva i slično, kako, koliko da poštujemo, uvažavamo, cijenimo, vrednujemo tu osobu, kaže Ibn Abdil Berr, rahimahullahu ta'ala. Pravo učenog kod tebe jeste da kada dođeš da ga poselamiš posebno, da njega poselamiš posebno, a sve ostale na skupu u društvu poselamiš općenito, jednim selamom, a da se s njim selamiš posebno. Zatim kaže da sjedneš ispred njega. Kada hoćeš da učiš, da tražiš znanje od njega, da ga slušaš, da sjedneš ispred njega. Zatim da ne sklapaš oči pred njim, to jest da ne spavaš, da ne drijemaš. Zatim kaže da ne kažeš, da mu se ne suprotstavljaš u njegovom govoru, onome što čuješ od njega, da ne kažeš pa drugi kaže drugačije, otkuda sada to i slično, da ga ne hvataš za njegovu odjeću. Na kraju završava ovaj veliki islamski učenjak prelijepim riječima. Kaže, znaj da ta učena osoba je na stepenu rodne palme ispod koje ti sjediš i sa koje stalno spadaju na tebe plodovi. Stalno ubireš plodove s te palme, odnosno stalno se okorištavaš od tog učenog čovjeka, zato ga dobro cijeni, zato ga poštuj
i uvažavaj. Zatim, od našeg ophođenja spram učenih ljudi jeste i odlazak do njih i učenje kod njih, traženje znanja od njih. Nije u redu da ljudi sami čitaju knjige i da sami razumijevaju vjeru kako oni hoće. Upravo zbog toga imamo ovaj nered, što svako tumači onako kako hoće. Istinska ulema, istinski učenjaci vraćaju se na prve generacije o kojima malo prije bi spomena. Vraćaju se na istinske prve generacije, zlatne generacije, jer oni su bili i najučeniji, i najpobožniji, i najrazumniji. Oni su svjedočili, naročito, dakle, prva generacija ashaba, svjedočili su objavi i Kur'ana i izricanju hadisa. Kako, na koji način da mi budemo učeniji od njih? Kako, na koji način da mi bolje razumijemo vjeru od njih? Mako bio ti danas, ne možeš bolje razumjeti vjeru od Ebu Bekra i Omera, radijallahu anhuma, od Osmana i Alije, radijallahu anhuma, i drugih ashaba, jer su oni gledali Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, kako mu se objavljuje objava. Oni su svjedočili izricanju hadisa, pojašnjenju Kur'ana od strane Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Ono što nisu znali, pitali su najučeniju osobu Allahovog poslanika, Muhammeda sallallahu alihi wasalam. Zato, dakle, nije u redu da sami mi tumačimo vjeru, već je obaveza da tumačimo Kur'an i sunnet onako kako su to tumačile prve generacije. Kako znati, kako saznati, kako su prve generacije protumačile neki kur'anski ajet ili neki hadis Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, to ćemo naučiti od učenih ljudi. To ćemo naučiti od učenih ljudi kada odemo, pitamo ih, kada odemo, sjednimo pred njih i učimo, stičemo znanje koje je najdragocjenije i s kojim se postiže svako dobro i dunjaluka i ahireta. Zato nemojmo biti škrti, nemojmo biti lijeni u našem odlasku do učenih ljudi. Idimo do učenih ljudi i tražimo znanje od njih dok oni nisu otišli sa ovoga svijeta. Naši ispravni prethodnici, shvatajući vrijednost znanja iz dini Islama i shvatajući vrijednost učenih ljudi, odlazili su, pa se čak prenosi od ashaba Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma da je mjesec dana putovao samo da bi čuo jedan hadis od učene osobe. Saznao je da tamo jedna učena osoba čula je taj hadis izravno, direktno od Allahovog poslanika, alihi salatu veselam, i on je mjesec dana putovao da bi čuo taj hadis, zatim drugi mjesec dana vratio se kući. Allahu akbar. Sufjan Thauri, rahimehullahu ta'ala, veliki učenjak hadisa također, 3 dana putovao je do učenije osobe od sebe da bi dobio odgovor na pitanje koje ga je tištilo, na pitanje koje on nije poznavao, nije znao odgovor na to pitanje, pa 3 dana je putovao. Abdurrahman ibn Mehdi, rahimahullahu ta'ala, kaže, učen čovjek u naše doba, kaže, ukoliko bi sreo učenijeg od sebe, tada bi sjedio cijeli dan s njim i tražio znanje od njega, uzimao znanje od njega, slušao ga. Ukoliko bi sreo manje učeniju osobu od sebe, onda bi on podučavao nju. A ukoliko bi sreo učenu osobu kao što je i on, onda bi, dakle, razmjenjivali znanje koje posjeduju kod sebe. Dakle, trebamo odlaziti i tražiti znanje kod učenih. Kaže Ebu Darda radijallahu ta'ala, šta vam je? Vidim vaše učene kako odlaze. Gdje? Odlaze na drugi svijet, umiru. A vaše neznalice, vaši neuki i dalje sjede, ne podučavaju se. Požurite ka učenim ljudima prije nego li odu sa ovoga svijeta. Požurite i podučavajte se znanju. Nemojte živi bili sami čitati knjige. Ukoliko niste u mogućnosti da češće sjedite s učenim ljudima, da ih pitate, da tražite znanje od njih, onda obavezno, ukoliko čitate nešto iz knjige, podvucite i pitajte jeste li vi to dobro razumjeli. Danas svako govori
Danas svako piše knjige, svako prevodi, tumači na ovakav ili na onakav način. Rijetki su oni koji kažu to je zbog toga jer je rekao Allah tako. To je zbog toga jer je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam tako. To je zbog toga jer su ashabi, drugovi Allahovog poslanika alaihi salatu wasallam govorili, postupali i prenosili tako od Allahovog poslanika alaihi salatu wasallam. Kaže Imam Šafija, rahimehullahu ta'ala, opasne riječi, onaj koji bude učio vjeru iz knjiga, taj će pogaziti vjeru. Onaj koji bude učio vjeru iz knjiga, taj će pogaziti vjeru. Dakle, nemojmo se sami upuštati u učenje, izučavanje vjere, već odlazimo kod učenih ljudi koji govore, rade i žive po Kur'anu i sunnetu onako kako su govorili, živjeli i radili ashabi, tabiini, tabi tabiini, prve tri zlatne generacije, selefu salih, koje je pohvalio i sam Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će vrednovati znanje iz svoje lijepe vjere, dini, islama, ljubomorno ga tražiti, čuvati, raditi, po njemu praktikovati. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas pomogne u svemu tome. Allah je kadar svemu tome. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah.